Najavu premijera takozvanog Kosova Aljbina Kurtija o delimičnom ukidanju taksa najoštrije osudio specijalni izaslanik predsjednika SAD-a za dijalog Beograda i Prištine Richard Grenell. Poručuje da Vašington ne podržava polumere Aljbina Kurtija, da pravi ozbiljnu grešku i da takse moraju biti potpuno ukinute. S druge strane, Evropska unija podržava najavu Kurtija da će takozvano Kosovo delimično i uslovno ukinuti takse. Ovaj korak može imati pozitivan efekat na obnavljanje regionalne trgovine i mogao bi omogućiti obnavljanje dijaloga Beograda i Prištine, navodi Evropska služba za spoljne poslove. Komentarišući najavu Kurtija i reakcije SAD-a i Evropske unije, predsjednik Vučić je ocenio da je reč o još jednom pokušaju prevare privremenih institucija u Prištini i da nije slučajnost da uoči njegovog puta u Vašington Aljbin Kurti daje takvu izjavu. Šef države je uveren da je Kurtijeva namjera bila da spreči da takse budu dominantna tema u njegovim predstojećim razgovorima s američkim zvaničnicima. To su trikovi na koje mi ne nasedamo, ističe Vučić. Te trikove Kurti nek prodaje nekom drugom. Šta je on smislio? Smislio je dan uoči mog puta u Vašington da kaže kako ukida takse da ne bih imao temu u Vašingtonu. Smislio je da kaže da će se to dogoditi i da će efektivnost taksi biti dan pre mog boravka u Berlinu, a 7 dana pre njegovog boravka u Berlinu i 2 dana pre velikog samita u Beču. Smislio je pri tome da kaže mi ćemo da ukinemo takse na sirovine. Ma je li? To da ukinete taksu na našu pšenicu srpsku koju nabavljate po 20 evra nižoj ceni po toni nego što je nabavljate iz Severne Makedonije, pa ti to traže albanski biznismeni da bi mogli da prave jeftinije testo, ali zato srpske finalne proizvode, srpske čokolade, srpski keks, srpski prašak, to te ne interesuje. Ono gde bi možda Srbi mogli da naprave bilo kakav profit. A jesi to sam smislio ili ti je to neko pomogao? Jesu to ovi što su pozdravili tu odluku ti pomogli da to tako smisliš, a da se mi pravimo da smo mnogo glupi i da uživamo u tome što se pravimo da smo mnogo glupi? Mi ćemo da čekamo i da vidimo kad budu ukinuli takse, onda ćemo da razgovaramo do tada strpljenje, trpeljivost. Naše je da izdržimo sve, da čuvamo mir i stabilnost. Jačamo našu namjensku industriju jer ne želimo da naoružanje koje možemo sami da proizvodimo kupujemo od drugih. Kaže predsjednik države i ističe da kritike zemalja iz regiona da se Srbija naoružava da bi ratovala ne stoje, budući da Hrvatska, Crna Gora i Albanija to neprekidno rade. Vučić kaže da će posjetiti Krušik i da će u taj pogon stići velike subvencije države. Namjera je, ističe on, da se ceo sistem odbrane revitalizuje. Prvi put ulazi u serijsku proizvodnju da više nemamo prototipe moćni Passars sa Bofors topom. Dakle, to rade zajedno Zastava Tervo, Prva petoletka i FAP. Mi ćemo praviti vrhunske takozvane reaktivne oklope za naše tenkove. Krušik ćemo da sačuvamo. Krušik ima 3127 zaposlenih, strašno važan za celu odbrambenu industriju Srbije. Inače, Krušikovi proizvodi su najtraženiji u ovom trenutku, ali imamo tu sad, bit će i novih investicija, je od nove kapislane do novih raketnih pogona, pa ćemo da radimo na tome. Radnici će da dobiju plate i 2 unazad koje su im dužni, tako da neće biti problema tu, ali ću otići da razgovaram sa svima njima i sa poslovodstvom dodatno i država će dodatno se uključi da bismo mogli da guramo napred i da našu vojsku snabdevamo najmoćnijim naoružanjem. Govoreći o migrantskoj krizi, Vučić kaže da nadležne službe s više predostrožnosti prate kretanja migranata, naročito posle odluke Turske da otvori granicu za migrante. Dodaje da je Srbija jedna od retkih zemalja koja je pokazala najviši stepen solidarnosti, ali da će odluke donositi shodno situaciji tome kako će se kretanja izbeglih odvijati. Budući da su se u Šidu dešavali upadi migranata u kuće i posede građana, Vučić kaže da će stepen bezbednosti u tom gradu biti na znatno višem nivou. Dodaje da koliko god da imamo razumevanja za njihov položaj, nećemo dozvoliti da zbog nervoze koja među njima postoji posljedice osjećaju naši građani. Vidim da su ljudi u Šidu vrlo uznemireni zato što im sve češće upadaju u kuće, sve češće upadaju na imanja i zato sam zamolio i ministra Stefanovića i Ministarstvo unutrašnjih poslova da pošalju posebne jedinice policije, bilo žandarmerije, bilo nekih drugih specijalnih jedinica da zavedu red u potpunosti u Šidu, obezbede mir za sve građane Šida i da oni ne budu taoci broja migranata koji čeka da pređe na teritoriju Republike Hrvatske. Pratit ćemo situaciju,
U zavisnosti od potrebe, odluka i broja ljudi koji bude dolazio, donosit ćemo odluke. Uvijek ćemo pokazivati solidarnost sa tim ljudima, ali znate, ukoliko bude zatrebalo, vidite kako ćemo umjeti da sačuvamo svoje i nacionalne i državne interese. Kada je reč o ekonomiji, Vučić kaže da je privredni rast Srbije u januaru 6,5%, što je najveći rast u Evropi, i ocenjuje da je to rezultat koji nismo očekivali, budući da su zbog koronavirusa ekonomije brojnih zemalja uzdrmane. Naš rast u januaru prema preliminarnim podacima je 6,5%. U ovakvim uslovima da imate 6,5% gdje vam danas američke banke govore da će globalni rast pasti na ispod 2,8% ove godine, to je gotovo nadrealno i neverovatno. I to govori da nije bilo ovih virusa i ostalih čuda za koliko bismo mnogo mogli da povećamo plate i penzije, ali borit ćemo se i ovako da to bude značajno povećanje i da ljudi mogu da žive bolje. Naš je posao da i dalje budemo podjednako odgovorni i radimo na povećanju BDP-a, kaže Vučić. Ističe da nema razloga za zabrinutost i da će država jačati ekonomiju i u buduće, s ciljem da u narednom kvartalu rezultati privrednog rasta budu bolji ili barem identični januarskim rezultatima.